Ovaj vikend nam donosi mnogo sunca, pa čak i letnje temperature koje će se uskoro u celoj Srbiji tokom najtoplijeg dela dana kretati od 26 do 28 stepeni. Ipak treba biti donekle oprezan jer će jutro biti prilično prohladna, pa se čak može desiti da u pojedinim gradovima razlika između jutarnje i dnevne temperature bude čak i do 20 stepeni Celzijusa. Za sve željene leta, ponedeljak će biti potpuno idealan, prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda, tada bi temperatura mogla čak i da premaši 30 podeok na Celzijusovoj skali. U utorak nas čeka zahlađenje sa kišom i pljuskovima. Uz napomenu da bi u južnijim delovima Srbije temperatura mogla da dostigne i do 32 stepena. Zone koje bi možda pomislili da je već došlo vreme i za kupanje dovoljan je samo jedan podatak. Temperatura vode u Savskom jezeru u Beogradu prema zvaničnim podacima sa najvećeg beogradskog izletišta trenutno je svega 8 stepeni. Stanovnici Srbije bi ipak trebali da budu malo i na oprezu jer se najavljuje visok, a negde i vrlo visok nivo UV zračenja. Onima koji još nisu raspoloženi za mnogo sunca, neka uteha bude najava da će već u utorak doći do značajnijeg naoblačenja zahlađenja, te da će temperatura pasti za 12 stepeni Celzijusovih.